Socijalno-ekonomski savjet SDS-a brojat će oko 20 šefova sektora i podsektora koji se odnose na različite sfere života, izjavio je danas predsjednik SDS-a Vukota Govedarica. On je pojasnio da savjet ima sektore za pravdu, ekonomiju, obrazovanje, zdravstvo, bezbjednost i demografsku politiku, te će pokretati odgovarajuće inicijative iza kojih će stajati SDS. Nije riječ o formiranju vlade u sjenci, kako to neki žele da predstave, već je ovo tijelo koje treba da analizira stanje određenim pitanjima kada je u pitanju vlada i rad vlade Republike Srpske, da radi i da predlaže odgovarajuća ekspertska rješenja, da pokreće odgovarajuće inicijative, a iza kojih će prvenstveno da stoji Srpska demokratska stranka. Ovo tijelo čine intelektualci i univerzitetski profesori, te ljudi koji su se uglavnom već afirmisali i realizovali kroz profesionalni rad, istakao je Govedarica. Mi smatramo da u današnjem vremenu u kome živimo treba posebnu pažnju da posvetimo jednom intelektualnom sloju koji ima snage da definiše državotvornu politiku, da kreira jednu nacionalno odgovornu politiku u Republici Srpskoj koja je potrebna, nasuprot očigledno jednoj populističkoj politici koju nas aktuelna vlast svakodnevno dovodi u Republici Srpskoj. On kaže da će se socijalno-ekonomski savjet SDS-a oslanjati i na rad konsultanata koji nisu članovi stranke, ali će dati doprinos u kreiranju njenih politika. Govedarica je najavio da će već narednih dana biti pokrenute inicijative poput donošenja deklaracije za opredeljenje Dejtonskom mirovnom sporazumu i ubrzanom putu evropskih integracija. On je dodao da će socijalno-ekonomski savjet posebnu pažnju posvetiti problemu negativnih trendova u pogledu demografije. Demografski gubici koji se ispoljavaju na različite načine dostigli su jednu zaista poražavajuću mjeru, tako da će ekonomsko-socijalni savjet u tom segmentu naročito povesti računa kako bi sve te negativne trendove zaustavili sa jedne strane, a s druge strane zaustavili i migracije stanovništva u kome evidentno prednjače mladi ljudi u Republici Srpskoj koje treba zadržati na ovim prostorima. Predsjednik Socijalno-ekonomskog savjeta SDS-a Jovo Ateljević izrazio je zadovoljstvo što je izabran da rukovodi ovim savjetodavnim radnim tijelom koji će identifikovati negativne trendove u društvu i na sistemski način nuditi rješenja. Cilj ovoga tijela je zapravo da pokuša na jedan sistemski način popraviti ono što se može popraviti, promijeniti eventualno jednu, zaostalu ili u vremenu zaostalu paradigmu, jedno razmišljanje u društvu koje je poljuljalo sve naše vrijednosti. Govedarica je danas rekao i da će redovni radni sastanak predstavnika stranaka koji čine vlast na nivou BiH biti održan u srijedu 25. januara u Sarajevu. Riječ je o redovnim sastancima koji se održavaju na nivou savjeta ministara, članova predsjedništva BiH i lidera političkih partija.